Ukupna vrednost ove investicije je 282 miliona dinara u kojoj je pokrajinsko učešće 51,29 Kada je reč o najznačajnijem konkursu, a to je sufinansiranje nabavke opreme i sistema za navodnjavanje, sekretarijat je u ove svrhe odobrio oko 86 miliona dinara u okviru 51 ugovora. Ukupna vrednost ove investicije je 187 miliona dinara. Na ovaj način obezbedit ćemo navodnjavanje na novih 710 hektara obradivih površina širom Vojvodine, istakao je Radojević. On je ukazao da od ukupnog broja ugovora koji su namenjeni za podsticaj u sisteme za navodnjavanje, čak 36 onih koji ostvaraju pravo na povraćaj i do 70 odsto. Reč je o poljoprivrednicima mlađim od 40 godina, ženama nosiocima poljoprivrednih gazdinstava i onima koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom u otežanim uslovima. U okviru konkursa za sufinansiranje investicija u nabavku opreme za zaštitu od vremenskih nepogoda i elemenata potrebnih za podizanje proizvodnih zasada voćaka, vinove loze i po prvi put proizvodnje i uzgajanje hmelja u 2018. godini, ukupno ima 35 ugovora koliko i prijavljenih potencijalnih korisnika. Po osnovu konkursa za proizvodnju u prostoru, za ukupno 10 ugovora sekretarijat je namenio 8 miliona dinara. Ukupna vrednost investicije je 11,5 miliona dinara. Na ovaj način biće realizovano novih preko 16.000 metara kvadratnih plastenika. Na konkursu za opremanje stočarskih farmi, živinarskih, govedarskih i svinjarskih odobreno je sedam ugovora. Ukupna vrednost investicije je 8 miliona dinara, a učešće sekretarijata 5,5 miliona dinara. Radojević je uputio poziv poljoprivrednicima da konkurišu za neophodna sredstva kod resornog sekretarijata i najavio da će već naredne nedelje biti raspisan konkurs za mlade poljoprivrednike ruralnim sredinama.